Isto tako na zapadu, kad je 2015. bio potpisan Minski sporazum uz učešće onih istih, Njemačke, Francuske, Rusije i Ukrajine, to je bila šansa da se očuva teritorijalni integritet Ukrajine. На то, чтобы сохранить территориальную целостность украинского государства, если бы они были выполнены, то никаких... Kad bi on bio ispunjen, ne bi bilo nikakvih razloga, nikakve neophodnosti da se brani Donbas. Znate što je tamo bilo napisano u tom sporazumu iz Minska? Trebalo je da se riješi samo pitanje dodjeljivanja Donbasu posebnog statusa koji podrazumijeva veoma jednostavne stvari, kao što su prvo, pravo da govore na svom ruskom jeziku, drugo, pravo da imaju sopstvenu lokalnu policiju koja bi obezbjeđivala javni red, treće, pravo da ih čuju kad se imenuju tužioci i sudije i pravo na posebne ekonomske odnose sa Ruskom federacijom. Ako se sjetimo kako se razvijala situacija oko Kosova, onda 2013. godine, još prije nego što je potpisan Minski sporazum o Ukrajini, 2013. godine ona ista Evropska unija proglasila je kao još jednu svoju pobjedu, uspjeh u postizanju dogovora između Beograda i Prištine o stvaranju zajednice srpskih opština na Kosovu, koja je predviđala pravo na upotrebu maternjeg jezika, pravo na autonomiju u lokalnoj samoupravi i pravo da ima posebne ekonomske, socijalne i kulturne veze sa Srbijom. Autonomiju u sferi mjesnog samoupravljenja, pravo imati osobe ekonomičke, socijalne i kulturne veze s Srbijom. Praktički jedno i to. Praktično, sve je to isto. I u jednom i u drugom slučaju posrednik je bila Evropska unija. U oba slučaje Evropska unija dokazala da nema kredibilitet, ne može da poštuje dogovor i nema nikakvu želju da ubijedi u slučaju sa Srbijom Prištinu, a u slučaju sa Donbasom Kijev da ispunjavaju svoje obaveze. U slučaju sa Donbasom Kijev выполнять обязательства. Usput, u slučaju sa Minskim sporazumom, još je zanimljivije, zato što je taj dogovor bio odobren od strane Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija i bez obzira na to, Evropska unija je pljunula na njega i pogazila isto kao Amerika. Oni su sve radili kako bi posticali kijevski režim u pogledu njegovih rusofobskih aktivnosti. Svih ovih godina kada su sabotirali ispunjenje Minskog ugovora, umjesto opružanja prava korištenja ruskog jezika u Donbasu, barem u najmanju ruku, onako kako je bilo napisano, kijevski režim je zabranio i rusko obrazovanje i ruske medije, i rusku kulturu i rusku književnost, i istovremeno zakonodavno posticao neonacističku teoriju i nacističku praksu, uključujući stvaranje odgovarajućih bataljona i jačanje ovih simbola koji su, u stvari, tako reći, proslavili hitlerovsku Njemačku. Символов, которые, в общем-то, прославили, так сказать, гитлеровскую Германию. I to što je Evropa svetomirno gledala, natjeralo je mnoge naše historičare i naučnike i politologe da se sjete kako se Evropa na početku odnosila prema Hitleru i koliko evropskih zemalja je mobilisalo vojnike u vojsku Trećeg Rajha. Između ostalog i za napad na Sovjetski savez. В армию Третьего Рейха, в том числе для нападения на Советский Союз. Поэтому Tako da sve je ovo dugo raslo i mi smo više puta uporedo sa zahtijevanjem poštovanja Minskog sporazuma dugi niz godina podsjećali Zapad na to da će se njegova politika širenja linija NATO loše završiti. Prvo, ispostavilo se da su nam lagali još kad su obećavali Sovjetskom savezu da se NATO neće širiti, a on se od tog trenutka pet puta širio, a sad planira šesti put. Drugo, kad su počeli da uvlače Ukrajinu u NATO, mi smo davno upozorili da ćemo to smatrati direktnom prijetnjom za Rusku federaciju. I to što su oni odbacili nacrt ugovora o garancijama bezbjednosti u Europi, koji smo proširili još 2009. godine, i onda već prošle godine odbacili još jedan nacrt ugovora koji smo mi ponudili i za Sjedinjene Američke Države i posebni ugovor predložili smo NATO-u i to je bilo odbačeno. Oni su rekli direktno i prilično grubo. Što se tiče širenja NATO i mogućeg učešća Ukrajine u tom procesu, to uopšte nije vaša stvar. И возможного участия в этом процессе Украины, это не ваше дело. Не лезьте в эти
Nemojte da se miješate u ovo pitanje, tako su nam rekli. Tako da, i paralelno, nikakvih sumnji nije bilo da su Ukrajinu napumpavali na oružanje. Tamo je radilo na stotine službenika. CIA, engleske specijalne službe, oni su tamo više od 10 godina. Zauzimaju ogromne prostorije u zgradama zvaničnih ukrajinskih službi i agencija i oni zapravo upravljaju svima. Tako da je bilo jasno kad su odbijali sve naše razumne prijedloge i kompromise, da su opravdali naše najgore misli, da su stvarali u Ukrajini bazu kako bi prijetili i suzdržavali Rusku Federaciju. Для того, чтобы угрожать и сдерживать Российской Федерации. Вот почему. Evo zašto mi nismo imali drugog izbora nego da priznamo one republike koje su morale da dobiju od Ukrajine svoj poseban status i da ostanu u sastavu Ukrajine. Odnosno, na koje su ukrajinske naoružane snage, takozvani ukrajinski nacionalni bataljoni, nastavili agresivni nastup. Svakog dana su pucali tokom godina sabotiranja Minskog sporazuma. 14.000 civila je bilo ubijeno u direktnom pucanju na gradove, civilnu infrastrukturu, uključujući škole, bolnice, vrtić. Građanske infrastrukture, uključuje škole, bolnice, djetske sadi. Поэтому мне Tako da mi je mnogo žao da se u Evropi stvara utisak kao da prije 24. februara niko nije razumio šta se dešava. To govori samo o tome da zapadni političari nisu htjeli da se dotiču ove teme u medijima, nisu htjeli da njihovo stanovništvo i glasači razumiju šta se u stvarnosti dešava. I znate, kada je nedavno predsjednik Putin okarakterisao Sjedinjene Američke Države i Zapad, na čijem su trenutno čelu, kao imperiju laži. Ta imperija laži se odavno formirala. I filtriranje medijskog prostora, direktno kršenje obaveza o kojima sam već govorio u okviru OEBS-a, da se obezbijedi slobodni, neometani pristup bilo kojoj informaciji, kako izvorima u svojoj zemlji, tako i u inostranstvu. Zapad je to sve odavno sahranio.